بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، braćo i sestre, u večerašnjem predavanju trebamo da shvatimo i saznamo dvije stvari. Prva stvar je da Allah Dželešanu ispunjava svoje obećanje, a druga stvar jeste kako je Allah Dželešanu olakšao svojem poslaniku Muhammedu alejhim salatu vesselam sa ovim kazivanjem. Sa kazivanjem o tome kako je Musa alejhis salam postao Allahov poslanik. Jer ono kroz što su prolazili poslanici prije našeg poslanika alejhis salatu vesselam, iskušenja na koja su nailazili, treba čovjek, kako danas kažemo, psihički da može da podnese teret onoga što mu dolazi od teških zadataka. I upravo o tome se radi kada se govori o ovom kazivanju. Nije to samo kazivanje onako radi razonode. Nije to samo kazivanje onako radi povećanja spoznaje onoga što se nekada dešavalo u dalekoj historiji, već zbog ove dvije stvari. Uzvišeni Allah kaže: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاء موسى لميقاتنا فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين. I kada Musa ispuni ugovoreni rok i krenu sa čeljadi svojom, on ugleda vatru na jednoj strani brda. Pričekajte, reče čeljadi svojoj, vidio sam vatru, možda ću vam od nje kakvu vijest donijeti ili zapaljenu glavnju da se ogrijete. A kada do vatre dođe, nekoga zovnu s desne strane doline iz stabla u blagoslovljenom kraju, o Musa. Da bismo shvatili pobliže ove ajete, moramo da zamislimo šta se ovdje desilo. U kakvom se halu nalazio Musa a.s. sa svojom porodicom da bi bio on spreman da prihvati ovo što će mu se desiti i da bi bio prihvaćen, da bi bilo prihvaćeno kod njega ono što će mu slijediti iz toga. Znamo da je Musa a.s. oženio se, osnovao porodicu, da je izbjegao da sačuva svoj život i da je u izgnanstvu bio više od 10 godina. Da je nakon tog iskušenja poželio mnogo da se vrati u Egipat svojima i uzeo je na tom putu svoju porodicu. Još uvijek on ne zna put. Ne zna kuda tačno da ide, da bi čim prije, što brže stigao. I još uvijek vlada pomalo strah kod njega da ako se vrati odakle je izbjegao, da mu se može desiti nešto loše. U jednom trenutku na tom putu Musa a.s. nalazi se u veoma mračnom mjestu i nalazi se u veoma hladnom, na veoma hladnom prostoru. Kako znamo da se nalazi na mračnom mjestu i u hladnom prostoru, tako što je rekao, možda ću, kada je vidio vatru, možda ću vam donijeti neku vijest ili vatru da se ogrijete. Što znači da je bilo tamno, da nije mogao ništa vidjeti, nisu znali kuda da nastave put i da je bilo izrazito hladno. Bilo šta od ove dvije stvari da im donese, da nečim osvijetle put da mogu da idu, da im neko pokaže, idite ovuda,
ili da ogriju se pa da sačekaju dokad svane, jedna i druga stvar dobro će im doći. Međutim, u takvoj hladnoj i tamnoj noći, Musa a.s., kaže uzvišeni Allah, kada je ispunio dogovoreni rok i krenuo, ugleda vatru na jednoj strani brda. Šta je ovdje čudno? Ovdje je čudno da je samo on vidio vatru. Niko od njegove čeljadi, njegova supruga ili djeca, nisu vidjeli vatru. U mrkloj noći, ako zasvijetli vatra na jednoj strani, ako se pojavi svjetlost, svi je vide. Svi je vide. Vidiš da tamo ima svjetlo? Vidim. Svi vide svjetlo od prilike. Ovdje niko ne vidi svjetlo osim Musa alejhiselam. To je prva čudna stvar u ovom kazivanju. I oni ga ne zaustavljaju. Ne kažu mu kako svjetlo. Hajde, on je vidio, ostavit će svoju porodicu. Iz ovih ajeta, kada je ostavio svoju porodicu, kada se brinuo o svojoj porodici, razumije se da se muškarac brine o bezbjednosti svoje porodice. Svejedno, u mjestu gdje stanuju, u svom domu ili na putu. Musa a.s. vidi vatru i ide da priđe toj vatri sa namjerom da ima ili uzme jednu od dvije stvari. Putokaz, da mu neko kaže, jer kada se vidi vatra, obično tu ima nekih insana koji su zapalili. Neko je zapalio vatru. Ili, nećemo reći, ne znaju oni gdje je put, i oni su se izgubili, ogrijaće se. Felema edaha nudije. Kada je prišao vatri, nekoga zovnu. S desne strane, iz tabla, u blagoslovljenom kraju, o Musa. Morate da zamislite, kada se opisuju ovako detaljno ove stvari, da te stvari, da se to nalazilo od desne strane Musa, da se nalazilo kod jednog brda, da se nalazilo u drvetu, ne može znati čovjek koji nije bio prisutan tu, na tome mjestu. I zato je ovo dokaz poslanstva našeg poslanika, ali salatu selam. Nije on to izmislio, nego mu je kazivano. Kada je Musa ali selam došao, čuje glas. Ne vidi ljude. Ne vidi nikoga. Samo čuje glas. Glas ga zove, doziva njegovim imenom. O Musa, kada se nađeš u mraku ili neko te zovne iza tebe po tvom imenu, kaže Tarče, znači da je neko koga zna. Kad mu zna ime, doziva ga, poznaje ga. Što će reći da je ovo lakše čovjeku kad dođeš u nepoznatu sredinu, u mrak, u tamu, umjesto kada čuješ glas da se iznenadiš i prepadneš, dešava se da te zove neki glas tvojim imenom. Što je lakše za insana da primi i prihvati. Znači, neko ko me zna i poznaje. Jer može biti neki bandit. Može biti neki razbojnik. Pa da mi naudi, da me ubije ili da me opljačka. Jer ipak ponio je Musa a.s. to što je imao sa sobom od imovine. U suri Taha uzvišeni Allah spominje još neke detalje ovoga što se desilo sa Musaom a.s. Pa mu kaže Anahtar tuke festemje lima juha. Ja sam tebe odabrao. Zatim, inneke bil wadil muqaddesi tuva. Ihla'an alejke, inneke bil wadil muqaddesi tuva. Skini svoju obuću. Ti se nalaziš u svetoj dolini Tuva. Razbojnik ne bi tražio da skineš obuću. Osim ako imaš neke izrazito vrijedne patike. Ili obuću. Ne bi tražio. Pa je ovo još jedna čudna stvar. Zašto da se skine obuća? Neki učenjaci kažu u ovom ajetu skini obuću, ti se nalaziš u svetoj dolini Tuva. Nalazi se edeb, bonton,
kako da se ponašamo prije primanja ispravnog, istinskog znanja. A to je da pazimo i način sa svojom odjećom, odnosno obućom, kako pristupamo. Jer onoliko koliko mi vrednujemo znanje koje želimo da prihvatimo, toliko ćemo se lijepo odjenuti da dočekamo i primimo to znanje. A onako, ako se čovjek obuče bilo kako to znanje se odnosi prema njemu. Skini svoju obuću, nalaziš se u svetoj dolini Tuva. To je druga stvar koja je, treća stvar koja je neobična. Prva, da je vidio svjetlo, ne vidi nikoga. Drugo, da je čuo glas koji ne zna, čuo ga je iz drveta. Treća, da taj glas naziva ga, doziva ga njegovim imenom. I četvrta, da traži od njega da skine svoju obuću. Ne traži ništa drugo od njega. Jer on još nije ništa progovorio. Zatim kaže, ja sam tebe odabrao. Ja sam Allah, gospodar svjetova. Nema Boga osim mene. Samo mene obožavaj. I obavljaj namaz da bih ti stalno bio na umu. Odabrao sam te, pa slušaj ono što ti se objavljuje. Dakle, sada u ovoj fazi Musa a.s. je već bezbjedan, siguran da niko ne želi da ga ubije i da niko ne želi da mu se nešto loše desi. Ali taj glas mu kaže da je to Allah i da ga je odabrao, da je on Bog mimo kojeg drugog Boga nema i treba Musa a.s. da zna čvrsto, da ima ubjeđenje, kako da zna da je to istina? Kako da on prihvati da je to istina? Kaže, rekao mu je, tako stoji u suri Taha, kale voma tilke bijeminike ja Musa. On mu reče, šta je to u tvojoj desnoj ruci, o Musa? Kale hije asaje, etelekeu alejha, va ahušu biha ala ganemi, volje fiha ma'aribu uhra. To je moj štap, odgovori on, kojim se poštapam i kojim lišće ovcama svojim skidam, a služi mi i za druge potrebe. On drži štap koji je navikao da nosi sa sobom. Poštapa se. Ali, ako je u pitanju neko ko mu želi nauditi, štap mu može koliko toliko pomoći da se odbrani. Međutim, ovaj glas koji on čuje, pita ga šta ti je taj štap. I on objašnjava, kratko, ne detaljiše. To je štap kojim se poštapam, lišće ovcama i druge stvari ja koristim za to, ali ne spominje ih. Kale elkiha ja Musa. On mu reče, baci ga, o Musa. Fe elkaha, fe iza hije hajjetum tes'a. I on ga baci, poslušao je glas. Kad ono odjednom zmija, u suri Al-Qasas, ke ennaha džannun, kao da je to džin, brzo se kretala i veoma je crna bila. I Musa a.s. zna šta drži u ruci, drži štap. I zna zašto koristi taj štap. Dugo koristi taj štap. Baca ga i na licu mjesta kako ga je bacio, taj štap se pretvara u pravu zmiju. I on još ne zna sasvim sigurno šta se dešava. Walla mudbiran walam yu'aqib. On se ustuknuo i neće da joj priđe. Kale ja Musa hudha. Reče mu, uzmi je, o Musa. Uzmi zmiju, ne štap. Uzmi zmiju. Kako da je uzme kada je čovjeka strah zmije? I Musa ali se nam nije volio zmije. Kao što većina ljudi ne voli zmije. Ima li neko da voli zmije ovdje? Ima li neko da je uzeo zmiju u ruku? Evo, ima.
nije baš neki, jel da, osjećaj. Nije, ljudi ne vole zmije. Ne vole da uzmu zmije. Međutim, ovdje sad uzmi zmiju. Treba shvatiti šta se to dešava. Treba imati povjerenje u taj glas koji mu to naređuje. Kaže, uzmi u drugom ajetu, wala tahaf, i ne boj se. Inneke minel aminin. Ti ćeš biti bezbjedan. Zatim kaže, senu'iduha siratahel ula. Mi ćemo vratiti taj štap u prvobitni oblik, odnosno vratit ćemo zmiju u oblik štapa. I sada Musa a.s. pored svog tog straha koji je osjetio kad je vidio zmiju i pored svog tog ambijenta mračnog i glasa koji čuje iz vatre koja se nalazi u drvetu, on uzima zmiju. Ne uzima štap, nego uzima zmiju. I sada u ruci drži zmiju. I to je još jedna čudna stvar. I dok drži zmiju u ruci, ona se ponovo pretvara u štap. On je drži u ruci, nije ono da je samo priviđenje, nego tačno se desilo onako kako mu je glas rekao. I to nije bilo dovoljno. Nego kaže, usluk jedeke fi džajbik. Stavi ruku svoju u njedra svoja, odnosno džajb. Džajb u arapskom jeziku koristi se kao i za džep u savremenom arapskom jeziku, ali je džajb onaj otvor na odjeći koji stoji ovdje. Znate kako imaju oni svoje košulje duge ili svoje ogrtače i to je džajb, ovaj prolaz ovdje. Kaže, stavi svoju ruku u svoj džajb, pojavit će se bijela. Biće bijela. Tahruđ bejda'a min gajri su. Biće bijela, neće imati nikakvu mahanu. I priberi se tako od straha. Poslije Musa a.s. stavlja ruku, vadi je, a ruka bijela. Bijela kažu kao biser. Drugi učenjaci kažu bijela tako da je svijetlila. I sad čovjek zna svoju ruku i vidi šta joj se dešava. Neki kažu svijetla je poput svijetla svitavca. Znate li svitac kako svijetli? Kažu tako je svijetlila. Jednom je uvukao ruku, izvukao je, ona bijela. Vrati je ponovo, njoj ništa. Kao da ništa nije bilo. Ovo je još jedan dokaz Musavu a.s. da glas koji čuje je istina. Da je to glas koji mu želi dobro, koji mu ne želi nikakvo zlo. I zato ovdje imamo jedan značajan broj čudnih, neobičnih stvari koje su bile date Musavu a.s. da ih doživi, da bi ono što će mu doći prihvatio. Prvo, da je vidio svjetlo, vatru koju niko drugi nije vidio. Drugo, da ta vatra gori u drvetu, a vatra kad se zapali u drvetu, zapali se drvo. Ovo se drvo nije zapalilo. Treće, da taj glas poznaje njega i zove ga njegovim imenom. Četvrto, da taj glas mu kaže da uradi dvije stvari koje su veoma, veoma nemoguće da se dese, a to je da se zmija pretvori, da se štap pretvori u zmiju i da nakon pretvaranja se vrati u prvobitni oblik i drugo, da se desi sa rukom, da ona postane bijela i da se vrati u svoj prvobitni oblik. Kada je sve ovo doživio, Musa a.s. mogao je da prihvati da je on odabran od Allaha, da on bude Allahov poslanik, da prihvati ove riječi anahtartuke, ja sam te odabrao da budeš poslanik, i da prihvati innani anallahu la ilaha illa ana fa'budini, ja sam Allah, nema drugog Boga osim mene, zato samo mene obožavaj. Jer taj glas koji je čuo bio je glas gospodara nebesa. I možda je
to bilo dugo vremena čudno ljudima. Kako može glas gospodara koji je iznad sedam nebesa da se čuje iz jedne vatre u drvetu? Sve do danas, kada i djeca imaju ove uređaje i mogu da čuju glas od nekoga ko se nalazi 1000 km udaljen, čuju njegov glas. Pa približno je to ta analogija, poređenje kako iz daljine može da se čuje glas. Tada je to bila strašna, velika mucjiza. I zbog ove stvari Musa a.s. biva posebno odabran poslanik. Za razliku od drugih poslanika, Musa a.s. je odabran direktnim razgovorom sa uzvišenim Allahom. Direktno. A ostali poslanici su odabrani kako? Posredstvom Meleka Džibrila. I poslanik Muhammed a.s. kada se nalazi u pećini, bio je također u mraku. I došao mu je Džibril, ali nije čuo glas uzvišenog gospodara. I nije vidio glas uzvišenog gospodara. I naš poslanik je bio pripreman da postane poslanik i Musa a.s. je pripreman da postane poslanik. Sa svim onim što mu se desilo. Sve su to bile pripreme za ovaj veliki trenutak. Trenutak kada će ga Allah odabrati da on bude poslanik. I šta mu uzvišeni Allah kaže? Zašto ga je odabrao? Samo odabran? I to je to. Ne, zašto ga je odabrao? Kaže: "Fadanike burhanani min rabbike ila fir'auna wa mala'ih." To su dva dokaza od gospodara. Zašto? Faraonu i glavešinama njegovim. Ne samo tebi da shvatiš i prihvatiš da si poslanik, nego sa misijom ideš faraonu i njegovim glavešinama. Innahum kanu qauman fasiqin, doista su oni narod griješni. Gospodaru moj, ja sam pobjegao od faraona da me ne ubije, a ti mi naređuješ da mu idem sa dokazima. Teško je to odjednom. I zato je Musa a.s. rekao: "Qala rabbi inni qateltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun." Gospodaru moj, ja sam ubio jednog njihovog čovjeka. Dobro, odabrao si mi gospodaru, dao si mi dokaze, ali ja imam teret koji nosim sa sobom. Imam teret ubistva, nepravednog ubistva. I bojim se da će me zbog toga ubiti. To što sam ja poslanik, nije meni garant da se neće odmazda izvršiti nada mnom. To što ja sad znam istinu, imam dokaze da sam ja poslanik, nije garant da oni neće pokušati na sve načine da nada mnom izvrše smrtnu kaznu. Gospodaru moj, ja sam jednog čovjeka njihovog ubio i bojim se da će me ubiti. Traži Musa a.s. način kako da bude siguran da može izvršiti misiju koja mu je povjerena, da ode faraonu, da mu objasni da je on poslanik, da mu objasni da njegov narod treba pustiti, da bude slobodan, da ga ne treba tlačiti, da objasni i faraonu i njegovim glavešinama i faraonovom narodu ko je gospodar svjetova. Zato kaže da bi dobio tu podršku, da bi mogao da izvrši tu misiju, kaže: "Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rid'an yusaddiquni." Moj brat Harun vješti je u govoru, pa učini i njega poslanikom, vjerovjesnikom, da bi me pomogao. Da bi me pomogao. I ovdje kažu učenjaci, ne postoji neko da ima veću blagodat, veću fadilet nad nekim,
da mu je učinio dobro ili uslugu od Musa a.s. prema njegovom bratu, jer je zamolio Allaha dželešanu da bude poslanik ili vjerovjesnik, a nema većeg stepena za jednog insana na dunjaluku od toga da bude poslanik ili vjerovjesnik. I ovdje, braćo i sestre, razumije se, ili trebamo da razumijemo mi. Ne mora svako da bude prvi. I da kada je prvi, sve radi. I da on bude predstavnik za sve. Ne mora. I ne mora čovjek i ne treba da se umisli kako on mora biti taj koji će reći, kako je on taj koji će povesti. Ne. Nego treba da zna svoje sposobnosti i da bude objektivan. I ako ima neko vještiji od njega u nekom polju, u nekom fahu, da prepusti drugome da uradi ono što on bolje zna uraditi. Kao što je to Musa a.s. tražio. Musa a.s. imao je govornu mahanu. Kažu, kada je bio mali Musa a.s., dali su mu, ili on je kao dijete uzeo žaravicu i stavio je u usta. I oštetio je jezik. I onda imao govornu mahanu. I ta govorna mahana smatrala se mahanom zbog koje on je tako na to gledao. Možda neko neće prihvatiti od njega kada govori. Jer osnova je da onaj ko poziva u istinu, jasno i tečno govori istinu. A ne da je to što govori nerazumljivo. I zato je Musa a.s. bojeći se da mu ne kažu ti ne znaš pričat, ne razumijemo te, šta to kažeš, šta si to rekao, da se to ne bi dešavalo, on kaže gospodaru, moj brat Harun ljepše govori, vješti je u govoru, daj da on bude sa mnom poslanik, da bude meni pomoć, jer ovaj zadatak koji ja trebam ponijeti nije lak i ne mogu ga sam iznijeti. I odgovor je došao odmah. Kale inni ahafu e yukedzibun. Rekao još, ne samo ja se bojim da me ne ubiju, nego u ovom ajdu u sure Kasas kaže, bojim se da me zbog toga ne budu smatrali lažcem. Jer kad čovjek ima grijeh, kada je radio svakakve stvari, onda pokaje se Allahu Dželešanu. I onda počne pričati. Lijepu priču. Kažu, nemoj nam ti pričati. Ti do juče si ganio cure po korzu, a sad mi nešto pričaš o vjeri. Do juče si pio kafani svaki dan, a sad govoriš mi nešto. Nemoj. Ili ubio si, juče si ubio insana, sad ti pričaš, pokajao se Allahu Dželešanu. I Musa a.s. prirodno je da se čovjek boji. Ako sam imao ja nekih grijeha, ako sam imao, nisam bio sasvim dobar, nisam čist, onda je teže da ti sada ljudima pričaš, znaš šta, boj se Allaha, trebaš redovno da se kloniš harama, trebaš obavljati redovno namaz, trebaš čuvat se psovke i ružnih riječi, trebaš zikriti i učiti Kur'an. Kaže, nemoj mi ti pričati. Dok ako čovjek nije imao tih grijeha, lakše bude. I zato Musa a.s. kaže to. Bojim se da će me zbog toga smatrati lažcem. Smatrati lažcem. I Allah dželešanu mu odgovara. Kale se ne šuddu adudeke bi ehike. وَنَجَعَلُ لَكُمَا سُلْطَانًا فَلَا يَسِلُونَ إِلَيْكُمَا بِآيَاتِنَا أَنْتُمَا وَمَنِ اتَّبَعَكُمَ الْغَالِبُونَ. Pomoći ćemo te, bratom tvojim, reče on. I obojici ćemo vam dokaz dati, pa vam oni neće moći nauditi. Sa ajetima našim, dokazima našim, vas dvojica
i oni koji vas budu slijedili postaćete pobjednici. To što se ti bojiš, Musa, ne trebaš da se bojiš. Mi ćemo, to jest Allah Dželešanu, tebe sačuvati. Neće vam moći ništa nauditi. I ne treba to što si ti imao, što si uradio grijeh, ne namjerno, ali grijeh, to što si ti ubio nekoga, da te spriječava kada si spoznao istinu, da istinu kažeš. I da se zbog toga ustručavaš da je kažeš, već trebaš biti odlučan uraditi ono što smo ti mi naredili. Sa dokazima našim, ajetima našim. Vi, ti i tvoj brat, vas dvojica, i oni koji vas budu slijedili, vi ćete pobijediti. Nije mu rekao, sa oružjem ćete pobijediti. Nije mu rekao, svojom brojnošću ćete pobijediti. Nije rekao, svojim spletkama, lukavstvom ćete pobijediti. Već je rekao, sa dokazima našim, dokazima koje vam mi dajemo, vi ćete pobijediti. I ne samo ti i tvoj brat, poslanici, vjerovjesnici, nego i oni koji vas budu slijedili. Oni će pobijediti. Da znaš, da kada je u pitanju Allahova pomoć i Allahova pobjeda, da najvažnije je da slijediš Allahove dokaze, Allahova znamenja, Allahovu uputu, Allahovog poslanika i da će to biti garant pobjede. Isto tako, ako imaš nekih grijeha koje si radio, svejedno, prije nego što si spoznao svog gospodara pa se prihvatio vjeri, ili bio si u vjeri, ali si, kako kažu kod nas, šarao, upuštao se u grijehe i svog nemara, ali se pokaješ, spoznaš istinu, nemoj da te to sprječava da čovjeku drugom kažeš, ovako trebamo da uradimo i ti i ja, ovako trebamo da se pokoravamo svom gospodaru, ovako trebamo da klonimo se grijeha. Da ne kažeš sebi, pa šta ako mi kaže ti si do jučer radio tako, a sad mi pričaš ovo. Ne, trebaš biti odlučan da je tvoje pokajanje čisto i da ono što kažeš, ono što prenosiš od Allahove vjere, nije prihvatljivo, ne prihvata se zbog toga što ti si bio čist ili nisi bio čist, nego zbog toga što su to Allahovi propisi. Allahova vjera. Od nas se traži samo da je dostavimo. Allah je taj koji upućuje. Ali nikad da sebi kažemo, ne, do jučer sam bio takav, e sad, nema smisla da ja nekome nešto pričam. Pokajao si se, popravio si se. Imaš pravo da ljude pozivaš u ono što su nedvojbene istine. U ovom kazivanju uzvišeni Allah nastavlja pa kaže: "Falamma ja'a Musa bi ayatina bayyinatin qanu ma hadha illa sihrun muftara wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin." I kad je Musa donese naše jasne dokaze, oni povikaše: "Ovo je samo smišljena čarolija. Nismo čuli da se ovako nešto dešavalo u doba predaka naših." وقال موسى ربي اعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبه الدار انه لا يفلح الظالمون. Gospodar moj dobro zna onoga koji donosi uputstvo od njega, reče Musa, onoga koji će na kraju pobijediti, a nevjernici doista neće uspjeti. I ovo je način
kako je uzvišeni gospodar našeg poslanika alejhi salatu vesselam učvršćivao, učvrstio na tome da je on poslanik, na tome da treba da izvrši svoju misiju, mako od nepravednika njemu se suprotstavljao, kao što je to bio faraon ovog umeta u Mekki, ili bilo koji drugi manji faraon u ovom umetu koji se suprotstavljao misiji poslanika, ali i salatu selam. I ovo je obećanje koje je Allah ispunio na prvom mjestu Musa ovoj majci, kada je rekao, mi ćemo ga tebi vratiti i poslanikom ga učiniti, a to je ono drugo obećanje. Prvo je ispunio ranije, tako što je vratio Musa alejhi selam kao malo dijete, dojenče, i ovo je drugo koje je Allah dželešanu ispunio, da nikada vjernik i vjernica ne posumnjaju da Allah dželešanu ne ispunjava svoje obećanje, nego da čvrsto u njega vjeruju i da čvrsto stopama njegovih poslanika koračaju. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka rabbi, wa atubu ilaik.